U cilju promocije i unapređenja polne, rodne i starosne jednakosti, osnaživanja žena i borbe protiv svih vrsta nasilja, u Vrbasu je osnovano novo udruženje građana, Ženski centar Horizont. Svečano predstavljanje udruženja održano je u bioskopu Jugoslavije, a ovom prilikom održana je tribina pod nazivom Margina i pozorišna predstava monodrama Milunka Savić. Već na prvom koraku podršku osnivanju i radu Horizonta pružili su predstavnici Ministarstva odbrane Republike Srbije, a Vrbašanima okupljenim u bioskopu Jugoslavija na tribini obratile su se Katarina Štrbac, pukovnik i doktor nauka, i Biljana Stojković, doktor vojnih nauka za strategiju. Pukovnik Katarina Štrbac istakla je da danas nije tako teško biti žena u uniformi kao što je to bilo nekad, te da se položaj žena jeste popravio, ali da ima još dosta toga da se uradi, naročito na lokalnom nivou. Biljana Stojković govorila je o značaju nacionalnog akcionog plana Žene, mir i stabilnost, koji ima za cilj veće uključenje žena u društveni život i povećanja njihove zastupljenosti u svim sektorima državne uprave. Mirjana Koprivica, predsjednica Ženskog centra Horizont, istakla je da nova organizacija želi da se bori protiv predrasuda, nasilja nad ženama, nasilja u porodici, vršnjačkog nasilja i nasilja nad starima, jer su ovi oblici nasilja najčešći i mogu se desiti svakome. Ovom prilikom pozvala je institucije da efikasnije i odgovornije deluju u tom pravcu. Nakon tribine glumica Jugoslovenskog dramskog pozorišta Vesna Stanković izvela je monodramu Milunka Savić. Predstava o srpskoj heroini Balkanskih ratova i Prvog svjetskog rata nije slučajno odabrana. Naime, zbog neizmjerne hrabrosti Milunka Savić ušla je u istoriju kao žena sa najviše ratnih odličja. Francuzi su je prozvali srpskom Jovankom Orleankom, a između ostalog nosilac je i ordena Legije časti 4. i 5. reda. Borac na frontu, borac u životu, narednica, žena, majka. I nakon toliko vremena inspiriše na borbu za bolje sutra i veću ravnopravnost žena u društvu.